Povodom obeležavanja 30. jula, datuma koji označava 185 godina postojanja sanitetske službe, Uprava za vojno zdravstvo organizuje akciju besplatnih specijalističkih pregleda. Kojim danima, u koliko sati i kako se prijaviti, neka su od pitanja za upravnika Vojne bolnice Novi Sada, doktora Dragana Kurugu. Dobar dan i hvala na izdvojeno vremenu za naše razgovore. Hvala vama. Evo da krenemo od ovih pitanja koje sam i rekao u najavi. Koji su to dani i kako svi zainteresovani mogu da se prijave? Prvo da kažem, povodom 185 godina sanitetske službe, Uprava za vojno zdravstvo organizuje akciju u kojoj će se za građanstvo u periodu od 29. jula do 2. augusta organizovati preventivni pregledi u Vojnoj bolnici Novi Sad. Da bi pacijenti došli kod nas u bolnicu, moraju da zakažu pregled. Pregledi će se organizovati od 25. do 26. jula ujutru od 8 sati do 14 sati. Na telefon treba da pozovu 4835-630. I određeni broj specijalnosti će biti prisutne u tih 5 dana i obavljaće preventivne preglede. Što se tiče pregleda, izvršit će ih hirurzi opšti, zatim ginekolog, fizijatar, ortoped, opšti internista, dermatovenerolog, psihijatar, neurolog. Zatim od laboratorijskih analiza pacijenti će moći da urade kompletnu krvnu sliku i određivanje šećera u krvi. A radiološki deo ćemo organizovati sprovođenje ultrazvuka gornjeg abdomena i bubrega i ultrazvuka štitne žlezde. Oni pacijenti koji se budu javili, javljaće se u prijemnu kancelariju koja je pored glavnog ulaza i mi ćemo ih dočekati prijatno i objasniti gde treba da se jave. Dakle, još jednom da kažemo, broj telefona, evo to će tokom gostovanja... 3-5-6-3-0. Od sada pa do 29. Kada je poslednje? Znači, 25. 25. je sutra, četvrtak i petak treba da se jave, da zakažu preglede, a iduće nedelje od ponedeljka do petka, znači od 29. jula do 2. augusta ćemo organizovati sprovođenje tih pregleda. A jedna važna stvar i vrlo važno širenje svesti u preventivnim pregledima. Pa preventiva pola zdravlja. Da. I mislim da je u zadnjih godina izuzetno podignuta svest, pogotovo kod mladog sveta i kod starijih, podignuta ta želja da se živi duže i da čovjek bude što zdraviji. I primećujem jednu veliko interesovanje znači građanstva za sprovođenje preventivnih pregleda. Je potrebno razgovarati i da li smatrate da je sve više razgovara je, kada su vam, na primjer, mediji u pitanju o preventivnim pregledima i skretanje pažnje i širenje svesti o važnosti preventivnih pregleda i da to iz godine u godinu urađe prodano. Ja mislim da je to u momentu odlično i da pogotovo po drugi put navodim, mladi svet ima tu svest i zainteresovane su i za svoj kardiovaskularni sistem i za svoj plućni sistem i za druge bolesti, kako mogu da ih preveniraju. Ljudi su skloni svaki dan da uzimaju određeni set suplemenata, da ta stara generacija vrši preglede kako žene, tako i muškarci, što je odlično i uopšte naše zdravstvo sprovodi redovne preventivne preglede koje u stvari su izuzetno važne. Kada kažete set suplemenata, mnogi su skeptici kada se spomenu suplementi. Kako je vaše gledanje na suplementaciju? Pa ne možemo puno uticati na podizanje uopšte nivoa suplemenata u krvi, ali osnovne stvari su u pitanju od uzimanja običnih polivitaminskih preparata, C vitamina, do uzimanja andola. To su dovoljno da to čovjek uzima, pogotovo koji je u nekim srednjim godinama, to je sasvim dovoljno da se kaže da vodi računa o svom zdravlju. Ishrana, fizička aktivnost? Pa kako da ne, fizička aktivnost je najvažnija. Da. Fizička aktivnost je najvažnija i mlađe generacije u odnosu na raniji period, kako neke statistike pokazuju, sve su svesnije važnosti fizičke aktivnosti. Apsolutno. Primećuje se kod mlađe populacije da ja mislim da ćemo u narednom periodu
To će se videti u narednih 5-10 godina da će mlada populacija prikazati svoje brigu o zdravlju. Što ćemo vidjeti o incidence bolesti i tako. Neka bude tako. Do tada još jednom da ponovimo broj telefona 483-5630. Svi zainteresovani za preventivne preglede povodom 185 godina postojanja sanitetske službe. Ja bih još nešto recite, rekao. Recite. Vojna bolnica Novi Sad je najstarija bolnica u Srbiji. Najstarija vojna bolnica u Evropi koja je u kontinuitetu radi 237 godina. Inače, bolnica postoji 335 godina, da znate. I izdajemo do kraja godine monografiju o bolnici i nadam se i otvaranju jednog muzejskog prostora. I uopšte cela bolnica predstavlja jedan muzejski prostor. Tako da, eto, nadam se da ćemo obeležiti to postojanje od 335 godina, što je, mislim, onako retkost uopšte i kod nas. Jubilej znači pomena. Mi smo tu kao kuće da sve to ispratimo, podržimo i tu smo otvoreno su vratija Radio televizije Vojvodine da slobodno dođete, da gostujete i da promovišete vašu monografiju. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala vam još jednom.